Kako su se u turskoj feudalnoj državi narodi delili po veri, što je i prirodno za jednu feudalnu i teokratsku državu, to je crkva postala pravi politički predstavnik srpskog naroda. Baš to što je ona bila organizacija feudalnog karaktera u svom vrhu, a povezana sa narodom preko svog nižeg sveštenstva, omogućilo je da srpska crkva odigra važnu ulogu u okupljanju srpskog naroda pod turskom vlašću. Pripadnost Pećkoj patrijaršiji je odvajala od ostalog stanovništva i one delove srpskog naroda koji su se naselili u Hrvatskoj i Ugarskoj, pa je ta pripadnost pravoslavnoj crkvi predstavljala i pripadnost srpskom narodu. U srednjevekovnoj Srbiji nije bilo organizovanih škola ni profesionalnih učitelja. Od kaluđera koji su u manastirima ili velikim dvorovima bili neka vrsta privatnih učitelja, sticala se osnovna pismenost. Prve organizovane škole sa profesionalnim učiteljima i određenim školskim programom doneo je Srbiji, kao i većini evropskih zemalja, humanizam. U manastiru Resava osnovana je po želji despota Stefana Lazarevića Resavska prepisivačka škola. Imala je svoje prostorije, određen broj đaka, direktora i glavnog nastavnika Konstantina filozofa Kostenečkog. Po uzoru na slične škole u Vizantiji, on je za svoje učenike napisao glavni udžbenik Skazanije izjavljeno o pismeneh. U njemu su sabrana gotovo sva dotadanja znanja iz nauke o pravopisu i jeziku. Đacima Resavske škole bila je namenjena i gramatika grčkog jezika. Konstantinova reforma pravopisa bila je u duhu vraćanja slovnih znakova na klasičnu starinu iz prvih vekova slovenske pismenosti. To je odgovaralo osnovnim težnjama humanista. U vreme despota Stefana Lazarevića javili su se i prvi primjeri širenja pismenosti kod ženske dece, bar one iz vladajućih krugova. Tako Jelena Balšić, treća kći kneza Lazara i žena gospodara Zete Đurđa II. Stratimirovića, svom učitelju i prijatelju Nikonu Jerusalimskom, autoru Goričkog zbornika, piše tri pisma. Sačuvana su dva. Padom despotovine nestalo je jezgro srpske države, ali ne i pismenost, prosveta, kultura. Otkada je Johann Gutenberg u Mainzu između 1452. i 1455. godine štampao prvu knjigu, Bibliju, do prve ćirilicom štampane knjige nije prošlo ni 40 godina. U štampariji Nemca Schweipolta Fiola 1491. u poljskom Krakovu pojavio se Časlovac, prva ćirilicom štampana knjiga. Dve godine docnije, početkom 1493. gospodar Zete Vojvoda Đurađ Crnojević osnovao je na Cetinju ili na domak rijeke Crnojevića prvu srpsku štampariju. Prvi štampar bio je jeromonah Makarije od Crne Gore. Tu je on odštampao pet knjiga. Prvu srpsku štampanu knjigu Oktoih ili Osmoglasnik, tačnije njen prvi deo od prvog do četvrtog glasa, koji je pre toga štampan i u Krakovu, Makarije je završio januara 1494. Ova bogoslužbena knjiga sadržavala je revidiran tekst prema grčkom jeziku, a pisana je srpsko-slovenskim jezikom. Njime su pisana sva cetinjska izdanja, dok su krakovska bila na rusko-slovenskom.
Krajem 1496. obustavila je rad štamparija Crnojevića. Makarije je prešao u Vlašku, verovatno posle 1499. Štampao je tu, u mesto Trgovište, i prve rumunske knjige na slovenskom jeziku. Posle štamparije Crnojevića, u srpskim krajevima i izvan njih, nije prestalo štampanje starih bogoslužbenih knjiga. Tokom 16. i 17. veka biće u nekoliko identifikovanih i jednoj neidentifikovanoj štampariji odštampano oko 40 srbulja, to jest spisa na srpsko-slovenskom jeziku namenjenih pravoslavnim Srbima. U Srbiji je u 16. veku osnovano 5 manastirskih štamparija. U manastiru Rujno, kod Užica, 1537. godine, jeromonah Teodosije je drvenim slovima štampao Rujansko evanđelje. Dve godine potom, u Gračanici je Hristu Rab Dimitrije štampao drugi deo Oktoiha. U Mileševi su jeromonah Mardarije i Teodor, 1544. štampali Psaltir, slovima nabavljenim iz Mletaka. Istim slovima su godinu dana docnije đakoni Damjan i Milan štampali Trebnik. Prošireni psaltir je štampan 1557. godine slovima urađenim u samoj Mileševi. U Beogradu, u štampariji koju je osnovao knez Radiša Dmitrović, a posle njegove smrti vodio Dubrovčanin Trajan Gundulić, jeromonah Mardarije 1552. godine štampao je Evanđelje. Istu knjigu štampao je isti štampar i 1562. u Mrkšinoj crkvi kod Kosjerića. Tu je 1566. štampao i Cvetni triod. Misija započeta u Crnojevićkoj štampariji nastavljena je i u Veneciji, tipografskom središtu tadašnje Evrope. Mlecima je najpre osnovao štampariju Božidar Goraždanin iz roda Ljubavića. U njoj su radili njegovi sinovi, Đurađ i Teodor Ljubavić. Štampali su službenik 1519. godine. Štamparija je preseljena u Goražde na Drini, gde su štampane još dve knjige, a potom u Rumunsko Trgovište. Od 1520. do 1597. godine u Mlecima je radila i štamparija koju je osnovao Podgoričanin Božidar Vuković. Za njegovog života štampano je 8 ili 9 knjiga. Štampari su bili Kaluđeri Pahomije od Crne Gore, Teodosije i Đenadije Mileševac. Poslednji jerođakon, Mojsije Dečanac ili jeromonah Mojsije od Srpske zemlje, rodom iz Budimlje, štampao je 1538. godine sabornik ili praznični minej. Potom je napustio štampariju i otišao u Rumunsko Trgovište. Posle smrti Božidara Vukovića štampariju je nasledio njegov sin Vicenco. Samo je preštampao neka očeva izdanja. Posle 1560. Vicencovu opremu su zakupljivali i drugi štampari. Oni su nastavili pravoslavni srpsko-slovenski program. Stefan Marinović ili Stefan od Skadra štampao je Vukovićkim slovima 1561. Triod Posni. U triodu Cvetnom, objavljenom dve godine kasnije, umesto Vicenca pomenut je venecijanski štampar Maestro Camillo Zanetti, iako nije jasno o kakvoj je saradnji reč. I Jakov od Kamene reke kod Ćustendila izdao je 1566. Vukovićkom opremom jedan srpsko-slovenski verski zbornik. Iako katolik, Kotoranin Jerolim Zagurović nije štampao knjige iz katoličkog programa, nego je Vukovićkom slovnom garniturom 1569. 1570. ponovio tri knjige iz srpsko-slovenskog pravoslavnog programa Božidara Vukovića. Psaltir, Molitvenik i Službenik.
Štampanje je vodio Jakov Krajkov iz Sofije. On je 1572. samostalno štampao jedan zbornik. Zagurović je nastojao da objedini Vukovićku i Crnojevićku štamparsku tradiciju, pa je Vukovićkoj slovnoj garnituri dodao jedan crnojevićki inicijal i neka slova srezana po ugledu na crnojevićka. Docnije će ovu garnituru koristiti mletački štampar Bartolomeo Džinami. On će 1638. preštampati Zagurovićev, odnosno Vukovićki psaltir. Vlaška kneginja, Jelena, bila je ktitor Trioda Cvetnog, posljednje srpsko-slovenske knjige koju će u Rumuniji 1649. godine štampati Jovan Svetogorac, rodom iz Bosne. U 17. veku u štampane knjige koje su objavljivali Matija Divković i drugi bosanski Franjevci ušli su i pojedini oblici brzopisnih bosanskih slova. Stvorena je varijanta štampane ćirilice različita od onih iz srpskih, rumunskih ili istočnoslovenskih štamparija 15. i 16. veka. Nazvana je bosančicom. Ovaj termin je ponekad primjenjivan na ukupne osobenosti bosanske rukopisne ćirilice. To nije dovoljno opravdano, jer je praksa bosanskih pisara bila veoma raznolika u pogledu odstupanja od istočnih uzoraka, pa se ne može govoriti o bosanskoj ćirilici kao o nekoj posebnoj vrsti azbuke. Pomenuti izuzeci iz 17. veka potvrdili su zaključak da je srpsko-slovensko štamparstvo završeno krajem 16. veka. U tipografiji mletačkog štampara Rampaceta štampali su Stefan Paštrović i Sava Dečanac 1597. jedan maloformatni zbornik i prvi srpski bukvar. Prelomni događaj u razvitku srpske pismenosti i kulture zbio se 1557. godine. Zauzimanjem velikog vezira Mehmeda Sokolovića, turski sultan je lično izdao odobrenje za obnovu Pećke patrijaršije. Za prvog patrijarha promovisan je Makarije, Mehmedov bliski rođak. Ovako zvanično odobrena i na starim tradicijama ponovo obrazovana, Pećka patrijaršija je obuhvatila kao nikada do tada veliko područje. Srbiju, Crnu Goru, Severnu Makedoniju, deo Bugarske, Bosnu, Vojvodinu i naselja Srba u Hrvatskoj, Dalmaciji i Ugarskoj. Ipak, teret turskog ropstva pokorenim srpskim zemljama ubrzo je ugasio štamparstvo. Od kraja 15. veka ćirilica će i kod pripadnika zapadne crkve iz rukopisnih postepeno prelaziti u štampane knjige. Počeci su vezani za Dubrovnik. Sudeći po nekim dokumentima, ovdje su još 1502. postojale mašine za štampanje i kalupi za ćirilična slova. Ćirilična štamparija u Dubrovniku, uprkos mnogobrojnim pokušajima, nije uspjela da proradi sve do druge polovine 19. veka. Kada u svom gradu nisu mogli da štampaju knjige ćirilicom, Dubrovčani su to činili u Veneciji. Tu je 1512. godine zaslugom Frana Ratkova Micalovića, dubrovačkog meštra, objavljen molitvenik. Prva do sada poznata štampana ćirilična knjiga na narodnom jeziku. In litera et idiomate serviano, piše u originalu. U Mlecima je izašlo i drugo izdanje. U oba je štampani tip ćirilice različit od onog iz Crnojevićke i potonjih srpskih štamparija, gde su knjige iz pravoslavnog verskog programa štampane isključivo na srpsko-slovenskom jeziku. U 60. godina 16. veka ćirilica namenjena Srbima naći će mesto i u protestantskom verskom programu. U Urahu, kod Tibingena, Primož Trubar, slovenački propagator protestantizma,
osnovao je štampariju. U njoj se štampalo glagoljicom, latinicom i ćirilicom na narodnom jeziku. Ne našavši i pored pokušaja saradnike među Srbima, Trubar je ostavio da i ćirilične knjige priređuju Anton Dalmatin i Stipan Istrijan. Oni, kao prevodioci hrvatskih glagoljskih knjiga, nisu poznavali srpsko-slovenski jezik. Štamparija je od 1561. do 1565. objavila 9 ćiriličnih spisa. Najpre je štampan probni list sa azbučnom tablicom, na kojoj je ćirilica imala 32 velika i mala slova. Potom su objavljene knjige Tabla za dece, to jest bukvar, i Katehizmus, obe na srpskom jeziku. Knjigu Edni kratki razumni nauci preveli su na hrvatski jezik Indi Kroatiše Šprah, Anton Dalmatin i Stipan Istrijan. Prevod Novog zaveta i Postila izašao je 1563. godine. Godinu dana docnije, glagoljskom, ćirilskom i latinskom azbukom na dva lista štampan je i mali bukvar. Oblik slova uraške štamparije bio je sličan onima iz knjiga beloruskog kulturnog radnika Georgija Franciska Skorine, doktora medicinskih nauka. U Pragu, 1517. godine, on je štampao Bibliju, a u Vilnu, 1525. apostolu. Od posebnog značaja za srpsku pismenost bio je razvoj rusko-slovenskog štamparstva u Velikoj Rusiji i Ukrajini. Na te prostore ono je stiglo čitavo stoljeće posle Gutenbergovog pronalaska. Ubrzo će ovo istorijsko zakašnjenje prerasti u trajni izvor iz koga će štampane crkvene knjige poći ka svim pravoslavnim Slovenima. Na čelu njihove povorke bile su knjige koje je štampao Ivan Fjodorov, prvi poznati ruski i ukrajinski i drugi beloruski štampar, posle Skorine. Njegova ostroška Biblija doprla je do svih pravoslavnih Slovena. Katolička propaganda i njena kongregacija za širenje vere osnovala je krajem 16. veka ćirilsku štampariju u Rimu. U njoj, 1583. godine, štampana je Suma nauka hristijanskoga. Knjigu je preveo Šime Budinić Zadranin. Posljednja katolička štamparija u kojoj su štampane knjige ćirilicom na narodnom jeziku bila je u Trnavi, u Slovačkoj. Tu su 1596. godine izašle knjige Kratka azbukvica i Kratki krstijanski katolički nauk. Protestantska štamparija iz Uraha preseljena je 1626. godine u Rim. Tu je štampan azbukovidnik slovinski, to jest bukvar Rafaela Levakovića. Ispovjedaonik je objavljen 1630. godine i prinesen u jezik bosanski trudom Stjepana Matijevića Solinjanina, dakle čovjeka poreklom iz Soli, današnje Tuzle. Ćirilicom je još u istoj štampariji 1753. godine odštampan i bukvar slavenski, Matije Karamana. I pored znatnog broja štampanih knjiga u starim i novim srpskim sredinama, tokom 16. i 17. veka negovala se i rukopisna knjiga. Od vremena ropstva po Turcima do prelaska u Ugarsku delovali su istaknuti srpski prepisivači i iluminatori od Vladislava Gramatika do poznatih Račana. Oni su i dalje prenosili srednjevekovnu tradiciju srpske rukopisne knjige, i to ne samo sadržinom, nego i srodnim duhovnim oblastima, tematikom i načinom rada. Među piscima i prepisivačima kaluđerima koji su živjeli u manastiru Rači na Drini, po kome su nazvani Račanima u novoj postojbini Sant Andrej,
Posebno su se isticali Kiprijan i Jerotej. Prvi je značajan po svome prosvetiteljskom bukvaru, a drugi kao autor prvog putopisa u srpskoj literaturi, poznatog Putešestvija gradu Jerusalimu. Posle Račana, srpskih pisaca iz 70. godina 17. veka, korene srednjovekovne srpske tradicije održavali su istaknuti stožeri razdoblja renesanse i baroka. Glavni su bili Atanasije Daskal Srbin sa čuvenim spisom o srpskim carevima iz 1689. godine, potom sam patrijarh Arsenije III. Čarnojević, vođa Velike seobe Srba iz 1690. i konačno Gavril Stefanović Venclović, začetnik narodnog jezika u književnosti. Njegovim delovanjem okončano je staro doba srpske pismenosti. Od 17. veka glavni izvori ruskih štampanih knjiga postali su Moskovski pečatni dvor, kasnija sinodalna tipografija, i štamparija u Kijevo-Pečerskoj lavri. Dva su razloga otvorila put ovim knjigama ka srpskoj crkvi i duhovnoj sredini. Gašenje srpsko-slovenskih štamparija pod teretom turskog ropstva i otpor programskom unijaćenju, podržavanom i iz Rima i iz Beča. Sa ruskim knjigama dolazio je i rusko-slovenski jezik. On je bio znatno nesaglasniji sa srpskim narodnim govorom nego srpsko-slovenski. Bio je ipak prepoznatljiv jer su oba bili samo varijante istog jezika, ćirilometodskog, staroslovenskog. Još manja prepreka bilo je pismo ruskih knjiga. Pored minimalnih slovnih razlika, ono se razlikovalo od pisma u srpskoj staroj štampi samo u grafičko-likovnom stilu. Srpske knjige oslanjale su se na rukopisni ustav, a ruske više na poluustav. Thank you.